إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تعالى به الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم اجزه عنا خير ما جزيت نبينا من أمته ورسولنا من دعوته ورسالته، وصل اللهم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وعلى كل من اهتدى بهديه وسن بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. ثم أما بعد، najvrijednija stvar koju čovjek može naslijediti na ovoj zemlji bez razilaženja među razumom obdarenim jeste znanje. Šarijatsko znanje koje čovjeka približava ka njegovom gospodaru tebareke ve teala, i u tom smislu, u tom kontekstu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim." Sticanje znanja je obaveza svakom muslimanu. I ovaj hadis bilježi imam Ibn Mađe u svome sunenu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, a imam Sujuti navodi preko različitih puteva, preko 50 različitih puteva kojim je došao ovaj hadis. I stoga ljudi ulažu i metak da bi stekli znanje. Ulažu i metak da bi stekli znanje, pa ukazuje nam ta činjenica neminovno da je znanje vrijednije, da je znanje vrijednije od imetka. I nema puta, i nema načina, i nema mogućnosti čovjeku da dođe do riznica šerijatskog znanja osim učenjem, čitanjem i izučavanjem. Nema drugog puta i nema, kogod pokuša na drugi način doći do šerijatskog znanja mimo izučavanja i čitanja, takav je pogriješio i takav nikada neće stići do svoga cilja. Zbog hadisa koga bilježi imam Darekutni u svome dijelu El-Efrad i bilježi ga također imam El-Hatib El-Bagdadi u svojoj povijesti, prvi od Ebu Hurere, a drugi od Ebu Darda radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: "Innama al-ilmu bit-ta'allum wa innama al-hilmu bit-tahallum." Znanje se stiče učenjem. Znanje se stiče učenjem, a blagost i nježnost se stiče da čovjek podstiče sebe i svoju dušu ili da se vježba nježnosti. Ne može to preko noći doći, nego znači učenjem i čitanjem. Stoga Ibn Hajar al-Asqalani, rahimahullahu ta'ala, kada je govorio u svome dijelu Fethul Bari, spominjao je tamo ljude koji kažu, kaže jedan od njih: inni la ahudu anil mevta, وَإِنَّمَا أَخُذُ عَنِ الْحَيِّ الَّذِي لَا يَمُوتُ. Kaže, ja ne uzimam znanje od mrtvih ljudi, pričom je taj od toga, od toga, od toga, to su sve ljudi koji spomenu. Nego kaže, uzimam od živoga koji nikad ne umire. To jeste direktno od Allaha tebareke ve teala. A drugi kaže, حَدَّثَنِي قَلْبِي عَنْ رَبِّي, pričalo mi je moje srce od moga gospodara. Znači direktno. Jedna je naša ulema, a na prvom mjestu između njih imam Buharija, koji su hodali po zemlji i kružili tražeći hadise poslanika sallallahu alejhi ve selleme i pisajući ih sa lancima prenosilaca koji su do nas došli, ti hadisi. Ako oni uzimaju znanje direktno od Allaha tebareke ve teala. To jedino mogu poslanici, vjerovjesnici su jedini ljudi koji uzmaju znanje direktno od stvoritelja Azzavuđa. On ih poučava i daje im objavu i ne moraju čitati i učiti, nego im dolazi objava od stvoritelja Jalla Jalala. Zato je Ibn Hajar
nakon što je spomenuo u prvom tomu svog dela Fethul Barija, u 11. tomu kaže, a otkud zna da mu priča srce, možda mu to priča šeitan. Možda mu to priča šeitan. Pa misli, znači, da mu dolazi objava. Stoga su islamski učenjaci postavili pravila i principe na osnovu kojih se primaju predaje i hadisi. I ne mogu se hadisi primati koliko god bili lijepi, osim ako ispunjavaju uvjete vjerodostojne predaje. U protivnom se hadis neće primiti i ne može se raditi po njemu. Za razliku, recimo, od predaja koje se tiču istorije. Istorija je nešto drugo, sira. Ona se razlikuje od sunneta. Tu treba napraviti razliku. Jer sira se prenosi i piše se i govori se o događajima šta se dešavalo. No međutim, nema posebne provjere lanaca prenosilaca i šta se dešavalo. Jer se iz sire ne uzimaju propisi. Bio je poslanik sa osam tu, pa je pokupio svoju vojsku, pa je otišao, pa bilo ih je 300, pa su nakon toga sreli toga, pa su tu zanoćili. Tu nema propisa. I ako imaju propisi, oni su globalni. Nema podrobnih, znači, propisa po određenoj stvari. Za razliku od sunneta. Zato imam Ibn Džerira Taberi, koji se smatra prvakom svih istoričara. On je u svojoj istoriji na početku kazao, i ja, kaže, nemam nikakve odgovornosti za ovo što prenosim. Ja spominjem ono što se šta? Navodi. Nemam odgovornosti. Za razliku od njegove knjige koja se zove Tehzibul Athar, to je više fiksko djelo, u kome je Ibn Džerir Taberi govorio o lancima prenosilaca, prihvatao, odbijao, znači, kada se radi o propisima, imao je drugačiji pristup. Pa se, znači, tu razlikuje hadis od sire poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. I čovjek ne može, draga moje braće i poštovane sestre, ne može naučiti se i ne može poučiti se, osim ako pri sebi ima 6 uvjeta ili ispuni 6 stvari, takav može steći za nje. U protivnom neće moći. Biće krnjavost u njegovom znanju shodno krnjavosti ovih uvjeta koje ćemo spomenuti. Kako je jedan od uleme spomenuo u stihu, kaže: "Ehi, len tenale la ilme illa bi sittetin, se un bike an tefsili habi bejani." Kaže, brate moj, nećeš biti učen osim ako ispuniš 6 uvjeta. Ja ću ti sada podrobno pojasniti. Spomenut ću ti, znači, jedno po jedno. Pa kaže: zekjaun wa hirsun oftiqarun wa gurbetun wa telqinu ustadin wa tulu zeman. Ovi 6 uvjeta. Ako ih ispuniš, bit ćeš učen. Prvo, zekja, razum, da je čovjek pametan. Jer lud čovjek ne može učiti. Neće nikada naučiti. Hirsun, to je brižnost, da je čovjek brižan da uči, da je ozbiljan u svome poslu. Oftikarun, da čovjek osjeti potrebu i siromaštvo da ga neko poučava. To jeste, ja osjetim da sam siromašan sam i da se ne mogu poučiti, treba neko ko će me poučiti tome znanju. Ogurbetun, i da čovjek iziđe iz svoje zemlje. Nećeš uvijek u svojoj zemlji moći naći znanje koje ti želiš, nego ćeš ponekad morati putovati, morat ćeš da otputuješ mine i mine daleko da bi stekao znanje koje ne znaš. I zato je ulema davala zadnji dirhem i putovala je da bi stekla znanje. Taman se radi o jednom harfu koga ne znaju. O jednom slovu ako se radi, sve bi dali i izišli iz svoga imetka i dali ga za to znanje. O telkinu ustazin, i da imaš čovjeka koji te poučava, jer čovjek koji bude sam se poučavao, kako je rekla ulema, kome bude šejh knjiga, takav će imati više grešaka nego pogodaka. I na kraju turu zemanin i dug vremenski period. Ne može se preko noći postati učen, nego čovjek uči cijeloga života, pa potroši nekad 50 ili 60 godina u određenoj nauci, pa samo namiriše miris te nauke. Ništa više od toga. Pa je, znači, potrebno da se ispune uvjeti da bi čovjek došao do željenog šerijatskog znanja. Mi smo u prethodna 2 predavanja govorili o velikom imamu ovoga ummeta, Ebu Abdillahu, Muhammedu ibn Ismailu, ibn Ibrahimu, ibn Mughire, ibn Berdizbe, el-Buhari, el-đufi, radijallahu ta'ala anhu. Govorili smo o njegovoj
siri, njegovoj istoriji, spominjali njegove odlike, pa ćemo inšallah htjela i u ovome našem druženju nastaviti nešto, ne bili smo završili sa odlikama, a onda, ako nam uzvišeni Allah tebarak je htjela nekada kasnije omogući da pričamo o njegovom sahihu, da upotpunimo znači, ovaj ciklus predavanja, inšallah htjela da će u tome biti hajr za nas sviju. Kaže Muhammed ibn Muhammed ibn Rustum, čuo sam Muslima ibn al-Hadžađa, to je učenik imama Buharije, jer je čovjek koji ima svoj sahih, jedan od imama i prvaka ovoga ummeta, kaže, došao je kod imama Buharije i rekao mu, kaže, o profesoru svih profesora i doktore hadijskih nauka i skrivenih mahana, dozvoli, kaže, da poljubim tvoje noge. Iz poštovanja prema imamu Buhariji. I spominje se, kako navode istoričari, da je da su dolazili Ebu Zura Razi i ima Muslim u halke imama Buharije i da su pred njim sjedeli kao mala djeca. Kao dva dječačića sjede pred imamom Buharijom i slušaju hadise koje govori. Imam Zehebi je zabilježio i imam Subki u svom dijelu Tabakatu, Šafir Kubra, da je jedan čovjek kazao, čuo sam Ishaka ibn Rahawaya koji kaže, pamtim 70.000 hadisa sa lancima prenosilaca, kao kaže da gledam u te hadise. To su kazali u prisutu imama Buharije. Pa imam Buharija kazao, pa nije to, kaže, toliko čudno. Možda danas ima neko, kaže, ko pamti 200.000 hadisa kao da gleda on. Mislio je na sebe samog. No, međutim, nije htio da spomene sebe da ne bude samo pohvala. Kaže, možda danas ima neko ko pamti 200.000 hadisa, kao da gleda u te knjige. Kaže Ebu Amr, Ahmed ibn Nasr, al-Kaffar, Muhammed ibn Ismail, jel imam Buharija, je učeniji u hadisu od Ishaqa ibn Rahawaya i od Ahmeda ibn Hanbala i od drugih za 20 deređa. I onaj ko progovori protiv imama Buharije, ja ga proklinjem 1000 puta. Ko progovori protiv imama Buharije, ja ga, kaže, proklinjem 1000 puta. Kaže Abdullah ibn Hammad el-Amili, poželio sam da budem dlaka na prsima Muhammeda ibn Ismaila. Samo jedna dlaka da bude na prsima imama Buharije, to bi mi bilo dovoljno. To bi bio za mene šeraf i to bi bila za mene čast. Kada je došao imam Buharija u Nejsabur, znači to je mjesto odakle dolazi imam Muslim, Ibn Munzir, imam Al-Hakim i drugi, oni svi Nejsaburi se zovu, jel, gradač koji je mjesto koji je Nejsabur. Kada je došao, dočekalo ga je 4000 ljudi koji su jahali na konjima. 4000 ljudi izišao da ga dočekaju, pored onih koji su jahali na mazgama, ili na devama, ili na magarcima i tako dalje, i pored onih koji su stojali na svojim nogama. Svi su dočekali imama Buhariju i primili ga, znači, kao gosta. Tako da nema sumnje da će imam Buharija ostati jedna svjetla zvijezda koja će sijati ome umetu do sudnjega dana zbog truda koga je uložio u sakupljanju ili na putu sakupljanja hadisa poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Bileži imam al-Hatib u svojoj povijesti, imam Zehebi od imama al-Firabrija, da je rekao, vidio sam poslanika sallallahu alejhi ve selleme u snu, pa me upitao kuda ideš, pa sam mu rekao idem kod Buharije, idem kod Muhammeda ibn Ismaila da čujem hadise, pa je rekao, kaže, poselami ga od mene. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme ovome čovjeku, poselami imama Buhariju od mene. A kaže Nedžm ibn Fudail, vidio sam poslanika sallallahu alejhi ve selleme u snu, je li da izlazi iz Buhare, jeste, znači današnji Sovjetski savez, izlazi iz Buhare, a za njim ide Muhammed ibn Ismail, i kada god digne poslanik sallallahu alejhi ve selleme svoje stopalo, Muhammed ibn Ismail, imam Buharija, kaže, stavlja svoje stopalo na njegovo mjesto, rahimahullahu ta'ala. Imam Buharija je napisao jedno poznato djelo koje se zove Tarihul Kebir, velika povijest,
koji je danas štampano u 9 tomova, napisao je to djelo, draga moja braće, poštovane sestre, pored kabura poslanika, sallallahu alaihi wa sallame, u noćima u kojima je mjesec bio pun i sijao. Bile su mjesečeve noći, napisao je tu knjigu na mjesečini, nije imao svjetla, nego je na mjesečini pisao, na mjesečini je znači pisao tu knjigu. Kao što je Imam Ibn Kesir, kada je pisao djelo Džamir Mesani, koji je danas štampao 35 dijelova, kaže, oslijepio sam pisajući ovo djelo, jer ga je pisao prema svijeći. Imao je svijeći pored sebe, a možete misliti kako je svijeća štetna za oči, znači isto bila svjetla kao kod nas jedne neonske lampe, koje štite čovjekov vid, nego znači prema svijeći, pisao da bismo mi danas mogli koristiti to znanje i da bismo mogli imati literaturu na osnovu koje možemo saznavati svoju vjeru. Kaže Imam Buharija, nisam nikada jeo luk kada bi sa nekim izlazio, u stvari kaže, nisam nikada pojeo prijesan luk. Zato kaže što sam se stalno družio sa ljudima pa ih nisam htio uznemiravati. Luk je halal da se jede, no međutim Imam Buharija znao da ljudi koji idu sa njim, da imaju svoje pravo kao društvo, pa ih nije htio uznemiravati jedući luk. Došlo je u hadisu Džabira, koga bilježi Imam Buharija, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko bude jeo luk, neka se ne približava našim džamijama. Znači, čovjek koji jede luk, ne može doći u džamiju klanjati. Zabranjeno je da ulazi u džamiju. Jer time ezijeti, znači mirisom luka, uznemirava, jeli, muslimane. Pa kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao, ili kada mu je poslao Ebu Ejub el-Ensari hran u kome je bio luk, odbio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da jede. Pa je dotrčao sav preplašen, kaže, Allahov poslaniče, je li luk haram? Kaže, nije haram, već mrzim da ga jedem zbog njegovog neprijatnog mirisa. Stoga kada je došao kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme al-Mughira ibn Šu'be, koji je jeo luk i klanjao u džamiji, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, koji je jeo luk, neka se ne približava našim džamijama. Pa je rekao al-Mughira ibn Šu'be, Allahov poslaniče, ja imam opravdanje, jeo sam ga kao lijek. Taj poslanik sa osam rekao, jeste, ti si ga jeo kao lijek, no međutim drugi ga ne jedu kao lijek, jel? Pa on ima opravdanje, no međutim drugi nemaju opravdanje. Pa čovjek treba paziti, znači, na pravo ljudi koji se nalaze pored njega. Žena čeka svoga muža u svojoj kući i jede luk. I on dođe za posle. Musibet. Gdje je pravo muža? Nema ga, nestalo. To je znači njegovo osnovno pravo da ga dočekaš u najljepšem obliku i u najljepšem izgledu. Jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, hadisu koga bilježi ima Muslim, inel melaikete teta'azza mimma yata'azza minhu banu Adam. Kaže, meleke uznemirava sve što uznemirava sina Adamov. Pa sve što uznemirava sina Adamov, to isto uznemirava i meleke. Pa znači kako uznemirava luk, miris luka, miris duhana, miris čarapa, koje nisu čiste. Kako uznemirava ljude, tako uznemirava isto i meleke. Pa čovjek treba paziti da uznemirava meleke, jer je to zlo po njega. Nema nijednog učenjaka, a da nije prošao kroz iskušenja. Znači, prolazi kroz iskušenja i poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, Ešeddu nasi bela'en el enbijau thumme salihun thumme el emthel fel emthel. Najviše iskušenja imaju poslanici, potom dobri ljudi, potom oni koji ih slijede, potom oni koji ih slijede u svome imanu. Pa znači, pa kaže poslanik sa osrme, wa yubtela ar ređulu ala kadri dinihi, i čovjek biva iskušavan shodno svoje vjere. Kada vidite čovjeka da nema nikakvih iskušenja, ništa, živi, rahat, u njegovoj vjeri ili u njegovom imanu, ima sigurno prnjavost. U jednom se čak hadisu navodi da je poslaniku sa lacarne ponuđena žena, kaže se, nikada nije bila bolesta. Ništa joj nikada nije bilo, kaže, vodite, ne treba. Nikada nije bila bolesta, nikakve iskušenja, ništa nije imala.
Čovjek, priroda čovjeka je da na ovome svijetu ima iskušenja. Pa najviše iskušenja su imali poslanici, potom dobri ljudi, svakako ulema uz njih, potom oni koji slijede, znači, u snazi svoga imana. Tako imam Buharija isto nije bio sačuvan iskušenje. I najveće iskušenje koje je doživio imam Buharija u svoje vrijeme jeste pitanje stvaranja Kur'ana. Pitanje stvaranja Kur'ana. O kome se povela velika priča i debata i rasprave koje su se vodile između islamskih učenjaka, ehlu sunneta i onih koji skrenuli sa pravoga puta. Pa je mišljenje imama Buharije, imama Ahmeda, imama Zuhlija, Muhammed ibn Jahje Zuhlija, koji je bio na Isaburu, bilo da je Kur'an Allahova riječ i da nije stvoren. Da je Kur'an Allahova riječ i da nije stvoren. I ko kaže da je Kur'an stvoren, takav nije musliman. Izlazi iz vjere i njegova žena se mora razvesti od njega i traži se od njega da se pokaje, ako se ne pokaje, neće se ukopavati u mezarje muslimana. Ko kaže? Ko kaže da je Kur'an stvoren, taj negira da Allah dželešanu govori, a jedno od svojstava Allaha tebarake o ta'ala jeste govor, da on govori tebarake o ta'ala kako hoće i kada hoće. Pa je došao imam Buharija u Nejsabur, pa su ga prihvatili tu, između ostalih, i imam Muhammed ibn Jahja Zuhli, koji je bio imam to vrijeme u Nejsaburu. Pa je tu boravio 5 godina, pa su ga upitali o pitanju stvaranja Kur'ana. Šta misli o tome pitanju? Da li je Kur'an stvoren ili nije stvoren? Pa je imam Buharija iznio svoje mišljenje, pa je zabranio ovaj islamski učenjak, Allah mu se smilovao, Muhammed ibn Jahja Zuhli, zabranio je ljudima da dolaze u halke imama Buhari. Nakon što je kazao svoje mišljenje po pitanju stvaranja Kur'ana. Ima jedna sekta od džehmija koji kažu, oni ne kažu sada Kur'an je stvoren, nego kažu lafzi bil Kur'ani mahluk, moj izgovor Kur'ana je stvoren. Moj izgovor, Kur'ana je stvoren. Prvo, Kur'an je Allahova azza wa jalla riječ. I on je to kazao. Znači, nije stvoreno. Oni koji kažu da je stvoren, hoće da kažu da uzvišeni Allah ne govori da je nije, pa je stvorio Kur'an i stvorio te riječ. A ehlu sunnet kaže da je Kur'an Allahova riječ i da je on govorio na način kako doliči njemu te barake o teala. Sada, kada kažu Kur'an stvoren, jasna stvar, to je zabluda. I nevjerstvo koje su osudili islamski učenjaci. No međutim, ovi su sada došli pa kažu, moj izgovor Kur'ana je stvoren. Pa kad kažeš moj izgovor Kur'ana je stvoren, može se shvatiti da je stvoren šta? Kur'an sam, a možeš shvatiti da su stvoreni moji pokreti, pokreti mojih usana, jezika, vilica pri izgovoru, kao govornog aparata, može se shvatiti da je to stvoreno. Pa imam Buharija kada je pitan o riječima da su stvoreni, da je stvoren moj izgovor Kur'ana, kazao je Kur'an je Allahov govor, nije stvoren. A djela ljudi su stvorene. A djela ljudi, jer naša su djela stvorena. Moj pokret rukom ovaj je stvoren. Moj govor, pomjeranje usana, izgovor je stvoren. Vaš boravak ovdje večeras je stvoren. To je stvoreno. To su djela ljudi. I zato imam Buharija napisao djelo koje se zove Halku efalil ibad. Stvaranje ljudskih djela. Pa su to stvorena djela. No međutim, kada kažemo moj izgovor Kur'ana je stvoren, ako kažeš, ako odgovoriš ovim džahnijama, nije stvoren, onda se može razumjeti da pokret usana jezika nije stvoren, a to je stvoreno. A ako kažeš da je stvoren, može se razumjeti da je stvoren šta? Kur'an. Pa kako god odgovoriš, pogriješio si. Kao neko da te upita pitanje, pa ti kaže može li Allah stvoriti kamen koga ne može podići? Šta god da odgovoriš, pogriješio si.
Ako kažeš može, znači može ga stvoriti, ali ga ne može podići, pa Allah nije samoć. A ako kažeš ne može, onda Allah ne može sve stvoriti, je tako? Šta god odgovoriš, pogriješio si. Zato što je to pitanje koje se radi o nemogućim stvarima. Može li Allah sebi stvoriti dijete? To je nemoguće pitanje. Jer Allah je negirao postojanje djeteta. A kažemo Allah te barek i otala je samoćan. I sve može, i sve zna, i sve čuje, i sve vidi, i ništa mu nije slično. I nema nikakvi krnjavosti u njegovim svojstvima, niti u njegovim imenima, te barake o teha. Pa je ovdje, svakako ima Buharija je koristio riječ Allah te barake o teha, Wallahu halakakum wa ma ta'amelun. Allah je vas stvorio i ono što radite. Stvorio je vas i ono što radite, pa su ljudska djela stvorena. Pa imam Ahmed, imam Muhammed ibn Jahlja Zuhli, imam Muhammed ibn Ismail al-Bukhari se slažu kada je u pitanju prvi dio. Da je Kur'an Allahova riječ i da nije stvoren. I ko kaže da je stvoren, da je kafir. No međutim, razilaže se po drugom pitanju, a to je pitanje kada se govori da li se može kazati da su pokreti čovjeka pri izgovoru Kur'ana stvoreni. Učimo Kur'an. Kur'an je Allahov govor koji nije stvoren. Ali moj pokret usana i jezika pri izvoru, je li to stvoreno? Jeste. E tu se razilazi imam Buharija sa imamom Ahmedom i sa imamom Zublijem. Pa oni su kazali, ne, nije ništa, ne možemo govoriti sa svim mogućih aspekata, Kur'an je šta? Allahova riječ i nema o stvaranju riječi, ne možemo tome pričati. Dok imam Buharija kaže, ne, kada je pitanje izgovora, onda kažemo da su naši pokreti stvoreni. Tako da Buharija nikada nije kazao da je izgovor Kur'ana stvoren, nego kaže Kur'an je Allahova riječ koji nije stvoren, Allah je govorio sa njim, a pokreti ljudi su stvoreni. Pa je tu velika razlika. Pa su se razišli, znači, sa imamom Buharijom, ova dvojica, i kaže šehol Islam ibnul Kajim u svome dijelu Muhtasaru, sa ovajkaj Mursele, kada je govorio o ome pitanju, kaže, imam Buharija je, kaže, po ome pitanju učeniji i od imama Ahmeda i od sviju koji se razišli i kaže njegovo mišljenje ispravnije. Jeste. Njegovo mišljenje neispravnije. Ovo se radi o finesama, o izražavanju. Oni su složeni, znači da je Kur'an Allahova riječ i da nije stvoren. No međutim, kada se dođe do finesa i do postavljanja stvari na svoje mjesto, onda je imamin odgovor imama Buharije je preći i biva odgovor imama Buharije podrobniji. Kada je izišao imam Buharija iz Isabura, vidio je da tu više nema šta tražiti, jer mu je zabranjeno da poučava ljude, a čovjek, braćo koji govori o vjeri i koji poučava o ljude, za njega je najveća kazna da mu kažeš ne možeš pričati ljudima o vjeri. Nema druge, najgora kazna i najgori musibet za njega je da kažeš ne možeš više poučavati ljude o vjeri, sjedi u svojoj kući. To je za njega smrt. To je gore od smrti. To je umiranje kroz godine. Pa imam u Buhari zabranjeno, pa odmah izišao odatle. Kada se vratio u svoje rodno mjesto u Buharu, dočekao je tada emir ili vladar Buhari, kome je već Muhammed ibn Jahja Zuhri, rahimahullahu ta'ala, koji nije bio zavidan imamu Buhari, nego jednostavno želeći da brani islam, smatra da imam Buharija pogriješio, napisao mu je već pismo. I kažemo, imam Buharija je novotar. Imam Buharija je novotar, on je kazao suprotno ehlu sunnetu i pazite se imama Buharija. Imam Buharija, subhanallah, imam Buharija koji je sam svoj život utrošio u borbi protiv novotarija i za širenje prave vjere od jacije do sabaha postoje novotar. I istorija se ponavlja, kao što danas vidimo. Naći ćete danas imame ovoga ummeta, najveću ulemu, poput šeha ibn Baza, ibn Usajmina, šeha Albanija i druge imame koji su imami sa hakom i pravom ovoga vremena, da se kaže za njim da su ovakvi ili onakvi. Ljudi koji su cijeli život potrošili, 50 ili 60 godina, potrošili u širenju Allahove vjere i probudio ovu uspavanu sahu i ovaj umet, oni su danas sve, pa su čak i izišli iz njega. I ko to radi? Onaj koji je naučio pet ajeta, od toga četiri pogrešno.
Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u hadisu, pa ga bilježi imam Tabarani od Ebu Umeje, al-Jumahija, inna min ashrati sa'a iltimasu al-ilmi 'inda al-saghir. Od preznaka sudnjeg dana jeste da se traži znanje kod neukih ljudi. To je preznaka sudnjeg dana. No, međutim, kažemo, oni koji govore pogrdno o našim učenjacima na bilo koji način, nema veze, oni nisu griješni. Oni nisu griješni. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da se ludom ne pišu djela dok se ne opameti. Imam osjećaj da danas ljudi liče onome čovjeku što je cijelog života bio slijep. I na moment progledao, i u tome momentu kada je progledao, ugledao slona. I opet oslijepio. I kažu mu ljudi, dok plovila je lađa u luku. A kaže, kakva je lađa u odnosu na slona? On se mjeri po čemu? Po slonu. On zna slona u dunjalu, kad zna slona, i se mjeri po slonu. Tako i ljudi nauče nešto, malo iščačka iskopa negdje, i po tome mjeri i važe ljude i trpa ih i dijeli karte za džennet ili džehennem, kome želi i kako hoće, što je bez sumnje zabluda. Pa je emir ili vladar Buhare u to vrijeme nije primio imama Buhari. Nije primio imama Buhari. Pod izgovorom da je on šta kazao suprotno mišljenju ehlu sunneta. No, međutim, to nije bio pravi razlog. To nije bio pravi razlog. Pravi razlog zašto je emir Buhari isterao imama Buhari, nije mu dozvolio da poučava ljude, su dva razloga. Prvi je razlog to što je imam Buharija odbio da poučava njega i njegove sinove u kući da im daje posebne dersove. Jer emir tražio od Buharije dođe u moju kući i poučava i mene i moju djecu hadisima. On kaže, znate gdje je džamija? Znam, kaže u džamiji. Ti kao vladar u džamiju na prvom mjestu tvoji sinovi pored tebe, sjedite i slušaj. To nema veze što si ti vladar, dođu u džamiju i poučavaj se. Ali da ja tebi dolazim kući, posebna predavanja, nema od toga ništa. Ja, kaže, neću da ponižavam znanje. Neću da ponižavam hadise poslanika sa osreme i da tebi hadisi dolaze na noge, nego ti dođi na noge hadisi. A kaže, ako hoćeš, zabrani mi pa da imam dokaz protiv tebe na sudnjem danu. Odaberi što ćeš. I drugi razlog je to što je u tadašnje vrijeme u Buhari, ljudi koji su držali dinske konce u svojim rukama, bili su ljudi koji su se razlikovali svojim fikskim mišljenjima od imama Buharija. A bili su jako dobri sa vladarom. Pa su to iskoristili vješto da imama Buhariju, istjeraju ponovo iz njegovog mjesta. Opet iz Buhare. Došao se svome narodu, svojim ljudima, dolazi čovjek čije ime kada bi napisali tonama zlata, to bi bilo malo, ništa ne bi bilo. Tjeraju ga, znači, iz njegovog rodnog mjesta. Pa izišao u Meru. No, međutim, kada je došao u Meru, to je opet jedno mjesto, došla je vijest prije njega. Vijest se širi, jer čovjek kada se etiketira, teško se može te etikete proći ili da se očisti. Dok je došao, vidi da nema dobrodošlice. Pa je otišao u Ferber. Pa kada je došao, ista stvar. Pa je otišao u Bikend. Kada je došao u Bikend, ista stvar. Pa je otišao u jedno malo mjesto blizu Semrakanda. Kada je došao u to mjesto, ista stvar. Pa je vidio da mu je, da će biti iskušan. Pa se je pobojao fitneta za sebe, rahimahullahu ta'ala, pa je dovio Allahu tebarake wa ta'ala da ga usli. Kaže, Allahume inni kad daqat alejel ardu bima rahubet, faktu bitni ilajk. Ovako je rekao Imam Buharija. Kaže, gospodar moj, zemlja mi je tijesnom postala koliko god da je široka i uzmi me sebe. Pa su ga poveli da iziđe iz toga mjesta malo, jednog sela koje je bilo blizu, Semrakanda. Kada su ga poveli prema devi, kazao je, stanite, ja ne mogu više hodati. Pa je sjeo, pa su ga spustili, sjeo je i uputio nekoliko dova Allahu tebarake ve teala. I nakon toga je preselio
رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Pa je Allah azzawajal uslišao dovu imamu Buhari i uzeo ga je sebi prije fitneta kojima bi mogao biti iskušan. Kaže se da je sa kabura imama Buharije dug vremenski period osjećao se miris miska. Zemlja je mirisala mirisom miska. I da su se vidjeli stubovi i snopovi svjetlosti koji su išli od kabura ka nebesima. I da su ljudi dolazili i čudili se tome, nisu mogli to vjerovati. Preselio je imam Buharija uoči subote, uoči bajramskog ili uoči ramazanskog bajrama i ukopan je na dan bajrama poslije podne namaza 256. hidžretske godine. Ovo što smo govorili o našem imamu Buhariji, ovo je bila samo jedna sitnica iz njegovog života i nastojali smo da izbjegnemo događaje koji bi možda umorili slušatelje. A zaista o imamu Buhariji se mogu pisati djela i o njegovoj istoriji. Nismo govorili o njegovom ibadetu, o njegovom ahlaku, o njegovom moralu. Da smo o tome pisali, to bi nam uzelo još serije i serije predavanja i opet bi ostalo više onoga što je nekazano od onoga što je kazano. No međutim, druženje sa islamskim učenjacima biva opet, kako kaže imam Ebu Hanife, rahimehullahu ta'ala, draže nam je govoriti o istoriji islamskih učenjaka, nego mnoga fikha kome se poučavamo, jer učeći silu islamskih učenjaka poučavamo se volji i moralu, poučavamo se ispravnom vjerovanju, poučavamo se zajedništvu, jedinstvu, poučavamo se kako da širimo i kako da čuvamo našu vjeru, što je svakako primarni cilj šerijata. Da molim Allaha tebareke ve teala da nam prije svega olakša još jedno predavanje u kome ćemo se družiti sa Sahihom imama Buharije, da pojasnimo kakva je to knjiga iz koje mi uzimamo hadise i koje se vraćamo i da vidimo razum imama Buharije kada je pisao to svoje djelo i kakav je emanet ostavio svome umetu. I molim Allaha tebareke ve teala da nas spoji svi skupa u džennetu kao što nas je spojio ovo veče u jednoj od Allahovih kuća u društvu sa našim poslanikom, iskrenim dobim i šehidima, a divni su oni društvo. Allahu teala alam, wa sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi وأصحابه أجمعين وبارك الله فيكم وأحسن إليكم.